predsjednik Vladimir Putin izjavio je danas da Rusija neće raspoređivati svoje oružane snage u Afganistanu kako bi učestvovala u sukobu, te da je Moskva naučila lekciju iz neuspješne intervencije Sovjetskog saveza. Podrazumeva se da ne planiramo da se mešamo u unutrašnje stvari Afganistana, a kamoli da rasporedimo naše oružane snage u sukobu, rekao je Putin na kongresu vladajuće stranke Jedinstvena Rusija, prenosi agencija Reuters. Putin je istakao da je Sovjetski savez imao svoje iskustvo u toj zemlji i da su izvukli potrebne lekcije. Sovjetske snage napustile su Afganistan 1989. godine.